Sinoć je svečano otvorena, obnovljena velika sala Majdana. Nakon dugo vremena, sportski duh, publika i sportisti su se vratili u Tuzlu. Kako istakao direktor Sportsko-kulturno-privrednog centra Majdan Jasenko Elezović, otvorenje dvorane je historijski moment za Majdan i Tuzlu. Dodao je da je ovo prilika da svi ljubitelji sporta, nakon više od 18 mjeseci, vrate se i ponovo istinski uživaju čarima ovog sportskog hrama. Mnogo je urađeno u velikoj dvorani, ono što je najbitnije, ugrađeni su najkvalitetniji materijali, dvorana zadovoljava sve međunarodne standarde. Mislim da bi u ovoj godini u gradu Tuzla trebalo biti jako puno sporta, jako puno kvalitetnih sportskih utakmica, što reprezentativnih, što klubskih. Ima još puno da se radi, evo radi se na akumulaciji, odnosno prikupljanju sredstava za rekonstrukciju kuglane koja je također zahtjevna. Nadam se da će to biti u toku ove godine, uporedo se razmišlja i o ulaganju u energetsku rekonstrukciju objekta, to je ta zelena ekonomija gdje bi trebalo da Majdan kao preduzeće osjeti to sve na svojim računima, na uštedama, prema tim rashodima, tako da evo, vjerujte mi, emocije me nosi, ovo prelijepo izgleda. Podsjećamo, velika dvorana Sportsko-kulturno-privrednog centra Majdan u Tuzli u julu 2020. poplavljena je i velikim dijelom uništena. Pod naletom velikih količina vode poplavljeni su velika dvorana, te kuglana i ostale prostorije u prizemlju. Nakon plavljenja uslijedilo je čišćenje, uklanjanje parketa u velikoj dvorani i saniranje šteta. Ubrzo su prostorije Majdana koje su pretrpjele manje štete stavljene u funkciju, a trenažni proces ekipa je obavljan u maloj dvorani kao i odigravanje utakmica. A od sinoć svima je dostupna i velika sala koja već ima rezervisane utakmice, istakao je Lezović. U februaru očekujemo gostovanje naše košarkaške reprezentacije. U narednom periodu ćemo obaviti razgovore i pregovore sa rukometnom i odbojkaškom reprezentacijom. Oni su iskazali htjenje i zadovoljstvo da dođu u veliku dvoranu da razu svoje utakmice. Ićemo u tom pravcu da Majdan bude jednostavno bolje mjesto za život svih naših građana, da ljudi imaju gdje da dođu, da se lijepo i ugodno osjećaju. Na svečanom otvorenju dodijeljene su i zahvalnice donatorima koji su izdvojili sredstva za saniranje posljedica katastrofalnih poplava, među kojima je vlada Tuzlanskog kantona, grad Tuzla, UNDP i brojni drugi.